Na teritoriji opštine Novi Kneževac od 1. oktobra započeto je sa vakcinacijom protiv virusa sezonskog gripa. Domu zdravlja Novi Kneževac isporučeno je 840 doza vakcina namenjenim svim licima kojima je to neophodno u cilju sprečavanja širenja ovog virusa. Vakcine mogu da prime građani u ambulanti u Novom Kneževcu, to je ambulanta opšte prakse u Novom Kneževcu, mogu da je prime na selima u Srpskom Krsturu, Đali, Bananskom Aranđelovu i Majdanu. Pacijenti koji prvenstveno treba da prime tu vakcinu jesu osobe starije od 65 godina, zatim hronični bolesnici bilo kog uzrasta, pacijenti zaposleni u zdravstvenim ustanovama i u javnim službama. To je vakcina protiv sezonskog gripa i pacijenti koji su zainteresovani da prime te vakcine mogu da se jave svom izabranom lekaru koji će na osnovu indikacija da im to i prepiše. Kada je u pitanju sama vakcinacija, iz Doma zdravlja apeluju da se zainteresovani za vakcinaciju prvo jave svom izabranom lekaru, koji će im zakazati termin dolaska, jer je od izuzetne važnosti da se ne stvaraju gužve, kao i da se preventivno deluje na širenje virusa COVID-19. Svi pacijenti biće pregledani pre same vakcinacije, a iz Doma zdravlja pozivaju da se građanstvo javi u što većem broju. Proteklog vikenda je na terenu srednje škole održan četvrti po redu memorialni turnir Dejan Jolić u znak sećanja na preminulog kapitena rukometne ekipe Obilić iz Novog Kneževca. Ove godine, zbog bezbednosnih mera, organizatori nisu bili u prilici da ugoste ekipe iz Sente, Mokrina i okoline koji su svake godine odavali počast svojim učešćem na turniru. Odigrane su tri utakmice između mlađih selekcija pionira i pionirki, zatim između veteranki i ženskog prvog tima, dok je turnir zatvoren utakmicom između veterana i muškog prvog tima. Za mene je ovo jedan korak više u samom našem klubu. Prvenstveno iz razloga što sam ja dosta toga naučio od samog Dejana, pokojnog, o samom sportu, o ekipi, o tome kako biti čovjek, i ovo je nešto što najmanje što je klub mogao da uradi u njegovu čast, a pošto želim da održim klub u postojanju, jako je bitno da cela ekipa bude ovde, da svi osete kako je to, kako funkcioniše sve ovo. Ovo je grupni sport i važno je da svi radimo zajedno na očuvanju svega ovoga. Meni ovo prevashodno znači lično, pošto sam bio drugar s Dejanom, tako da mi je jako bitno da se ovo održi. A što se tiče deca, njima je svaka utakmica bitna. Ovo su njihovi prvi koraci, svaka utakmica je bitna, deca je bitno da igraju, da se druže, da osete igru. Prosto dobro je, dobro je. Kao svaka utakmica, samo što ovo eto ima posebno značaj. Što se tiče rukometnog kluba, i muška i ženska ekipa nastavit će sa takmičenjem, dok je ženska ekipa za cilj postavila ulazak u prvu ligu Srbije, za koju imaju ogromne šanse, navode iz uprave kluba. Treninzi se trenutno održavaju napolju, jer u ovom momentu samo tako mogu da sprovode treninge, dok se ne realizuje projekat saniranja i izgradnje sportskih objekata u Novom Kneževcu, gde će između ostalog i rukometni klub dobiti na korišćenje novu halu, koja će im mnogo olakšati i dalje učestvovanje u ligi. Juniorski turnir Kneževac Open odigran je ponovo posle više od 10 godina na terenima teniskog kluba Obilić. Organizator turnira Jovan Jeftić navodi da je veoma zadovoljan organizacijom, kao i odzivom takmičara. Ukupno je učestvovalo 20 dece uzrasta od 8 do 14 godina, kako iz Novog Kneževca, tako i iz susedne Kanjiže. Značajan je ovaj turnir za njih, pošto nisu imali prilike da se takmiče, ovo im je prvo takmičenje, mislim da će biti utisci dobri. Igramo, ovo je neki prijateljski turnir, ima naravno pobednika, ali za mene, a mislim i za njih, da smo svi pobednici, jer svako je pobednik ko se bavi sportom generalno, tako da mislim da će biti utisci dobri, posećenost je dobra, podrška je tu, roditelji, tako da mislim da je sve korektno organizovano. Deca će i dobiti kao nagrade, svako dete će dobiti majicu, svako dete će dobiti diplomu, zahvalnicu, dvoje najboljih će dobiti pehare, obezbeđena je klopa, piće, tako da potrudili smo se da bude sve kako treba.
Jako mi je drago što Jovan nas potražio da odigramo jednu prijateljsku utakmicu, odnosno susret, turnir, zato što to ide već godinama sa teniskom klubom Mobilis. Uglavnom u Kanjiži smo organizovali turnire ovako kao što se sad događa. To je dobro i za jedan i za drugi klub, zato što deca se nesretnu uvek sa istim igračima, dakle uvek se kreću da znaju rasporediti svoja znanja sa ostalim igračima, decom. Po rečima organizatora, nadaju se da će i sljedeće godine uspjeti da organizuju ovaj turnir, koji bi uključio i seniorske ekipe, kao i goste iz susedne Mađarske. Teniski klub Obilić trenutno ima dosta dece, čemu je doprinela organizovana škola tenisa koja će se nastaviti i sljedeće godine na proleće, dok je trener Jovan Jeftić iskoristio priliku da pozove što više dece da se priključe ovom kraljevskom sportu. Zbog planiranih radova na električnoj mreži, u Novom Kneževcu sutra će u periodu od 10 do 13 časova bez struje biti ulice Branka Radičevića do Zmajovine, Karađorđeva do Jovana Stajića, Tolstojeva i deo Šumske. Također, u periodu od 10 do 10:15 časova bez struje će biti Zanatlijska, Đura Jakšića, Karađorđeva do Zanatlijske i deo Šumske. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom manjeg porasta i stagnacije naredna 4 dana. Vodostaj Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 210 cm, dok je temperatura vode 17,5 stepeni. Meteorolozi za sutra najavljuju uglavnom nestabilno vreme. U toku pre podneva očekuje se oblačno vreme, dok su za popodne najavljeni povremeni pljuskovi. Minimalna temperatura iznosit će 10 stepeni, dok će maksimalna dnevna dostići 18 stepeni. Duvaće veter jačine 9 km na čas, dok će pritisak biti malo ispod normale. Intenzitet UV zračenja iznosit će 2 UV indeksa. Kod većine hroničnih bolesnika će biometeorološke prilike izazvati uobičajene tegobe. Oprezno se savjetuje osobama sa srčanim i respiratornim tegobama. Nemir i nesanica su mogući kao meteoropatske reakcije. Pažnja se preporučuje učesnicima u saobraćaju.